Predsedavajuća sudskog veća Okružnog suda za ratne zločine Vinka Beraha-Nikićević obrazložila je da je Jurišić odgovoran pošto je naredio nedozvoljen način borbe zabranjen po međunarodnom pravu. Ona je podsjetila da se vojna kolona povlačila iz Tuzle u skladu sa prethodnim dogovorom između predsjedništva Bosne i Hercegovine i Savezne Republike Jugoslavije, kao i na osnovu dogovora između predstavnika civilne i vojne vlasti Tuzla sa komandantom Tuzlanske kasarne JNA. Uprkos tome, Jurišić je po nalogu svog pretpostavljenog naredio otvaranje vatre na kolonu JNA. Odbrana najavljuje žalbu jer smatra da krivica nije dokazana. Osnovna zamjerka presude je što je presuda osuđujuća. Dakle, Meša Bajrić laže, Mato Divković laže, Mitrović Srećko laže, Blagoje Stankić laže, Ilija Jurišić laže. Svi oni lažu, samo tužilac govori istinu. Jer to što je ona ispričala danas među pred nama nije izvučeno niti iz jednog izvedenog dokaza u sudnici. Sudsko veće pak podsjeća da se na procesu čulo 78 svedoka, mahom preživelih vojnika JNA. Sud je također utvrdio da je za napad postojao, kako se navodi, perfidan plan. Na osnovu naredbe koju je bošnjačko-hrvatskim snagama prema prvostepenoj presudi neposredno izdao Ilija Jurišić, snajperisti su prvo ubijali vozače vojnih vozila, blokirali dalji prolaz kolone, a potom pucali i ubijali vojnike koji, kako se navodi u presudi, nisu bili organizovani za borbu. Ceo događaj prenosila je Tuzlanska televizija FS3. Sinan Avdić, predsjednik fondacije Istina, Pravda, Pomirenje, bio je vidno uznemiren posle izricanja presude. On je podsjetio da je ista ta fondacija pomagala tužilaštvu da prikupi dokaze, jer su se, kako kaže, nadali da će istina biti utvrđena. Prvo poluvreme je završeno, postoji Vrhovni sud i na sreću postoji Strasbur. Ilija će kad tad izaći na slobodu i Srbija će shvatiti da sa ovakvim pravosuđem ne može u Evropu. U tužilaštvu kažu da su zadovoljni presudom. Tužilaštvo za ratne zločine neće zaboraviti ni jednog vojnika koji je maja 1992. godine stradao u Tuzli i smatra da je na ovaj način doneta, odnosno izrečena pravosudna istina o tom zločinu i da je ova presuda satisfakcija za žrtve i za njihove porodice. Tužilaštvo će podržati eventualnu inicijativu o političkom dijalogu o mestu izdržavanja kazne za Iliju Jurišića. Osim ove presude, 17 godina posle zločina u Tuzli u vezi sa tim događajem istragu vodi i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. U Bosni je u toku i proces protiv jednog pripadnika bošnjačko-hrvatskih snaga zbog sumnje da je pucao u usta ranjenom vojniku JNA dok je ležao na ulici.